Dan Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave kao državni praznik uveden je prošle godine na zasedanju Visokog saveta za saradnju Srbije i Republike Srpske. Ideja je da ovaj datum bude opšti praznik Srba u Srbiji, na prostoru bivše Jugoslavije i u dijaspori. Za dan Srpskog jedinstva odabran je 15. september u znak sećanja na proboj Solunskog fronta 1918. godine, ključnog za završetak Prvog svetskog rata. Prošle godine zbog pandemije nije bilo proslave praznika. Obeležen je skromno kićenjem zastavama i osvetljavanjem mostova i zgrada u bojama srpske trobojke. Ove godine, povodom Dana Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, organizovan je bogatiji program. U oči praznika glumci Petar Božović, Lazar Istovski, Milan Vasić i pisac i akademik Dušan Kovačević snimili su spotove u kojima u zvuke marša na drinu poručuju da je srpstvo vaskrslo i pozivaju sunarodnike da 15. septembra istaknu srpsku zastavu. Srpstvo je vaskrslo. Naša trobojka se zaviorila u svim slobodnim srpskim zemljama. Danas su širom Srbije, Republike Srpske i u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji ulice okićene zastavama. U Beogradu su Most na Adi, Brankov most i Palata Albanija osvetljeni bojama srpske zastave. U okviru praznika, koji je radni dan, u većim gradovima prvi put je organizovana manifestacija Dan tradicije. U okviru obeležavanja Dana Srpskog jedinstva, Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije na ušću su organizovali prikaz savremenog naoružanja i vojne opreme sa više od 130 borbenih i neborbenih sistema. Prikazana je i tematska postavka Vojnog muzeja povodom proboja Solunskog fronta sa naoružanjem i uniformama iz Balkanskih i Prvog svetskog rata. Zvaničan početak proslave praznika obeležen je počasnom artiljerijskom paljbom sa Kalemegdana. Centralna manifestacija, održana kod spomenika Stefanu Najmanji, bila je posvećena velikim srpskim vojskovođama. Na Savskom trgu govorili su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i patrijarh srpski Porfirije. Učestovali su i Garda Vojske Srbije i njen orkestar uz 51. srpsku pukovsku zastavu i helikopterska jedinica Ministarstva policije leteći sa zastavom Srbije. Na dan Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave državnim simbolima bila je ukrašena i Vrnjačka banja.